jednodnevni webinar na temu obračun zarada i drugih ličnih primanja u organizaciji Privredne komore Srbije biće održan 9. juna. Namenjen je zaposlenima u financijama, računovodstvu, administraciji i ljudskim resursima, ali i ostalim licima koja žele da prošire svoja znanja u toj oblasti. Kako da obračunate zarade kada zaposleni idu na bolovanje do 30 dana, preko 30 dana? Kako ako imate među zaposlenima penzionera ili ako imate angažovana lica po ugovorima van radnog odnosa i razne druge teme, sve u skladu sa zakonodavnim okvirom, a u okviru znači obračuna zarada? Sa početkom 16. juna Privredna komora Srbije organizuje i webinar namenjen službenicima koji se bave javnim nabavkama. Trodnevna obuka koja sve polaznike priprema za polaganje ispita. Obuka namenjena onima koji učestvuju u naručivanju ovih poslova, takođe onima koji su i ponuđači, ali kao i svim drugim licima koja su zainteresovana da steknu više informacija i o zakonodavnom okviru koji reguliše postupak javnih nabavki, ali koji su zainteresovani i da praktično provežbaju sve u vezi sa ovim procedurama i postupcima. Prijave za webinare se mogu poslati i dan pred njihov početak, a sve neophodne informacije o uslovima i načinu prijave na aktuelne konkurse mogu se pronaći na internet stranici Privredne komore Srbije.